Gledaj najbolje. BH Telekom, BHRT i Hisense vas nagrađuju. Pošalji SMS sa tačnim odgovorom na nagradno pitanje i osvoj sedmičnu nagradu. Vrhunski Hisense ULED TV sa ekranom od 55 inča. Mjesečnu nagradu. Šampionski Hisense ULED dijagonale 65 inča. Dobitnika prestižne Elisa nagrade. Svi učesnici imaju priliku da osvoje spektakularnu glavnu nagradu. Hisense 4K Laser TV, veličine nevjerovatnih 100 inča. Pitanje za ovu sedmicu glasi: koliko od 8 selekcija svjetskih prvaka u nogometu dolazi iz Evrope? Gledaj najbolje. Učestvuj u nagradnoj igri koju donose BH Telekom, BHRT i Hisense. Gledaj svjetsko prvenstvo u fudbalu Katar 2022 na vrhunskim Hisense TV uređajima.